Konkurs za dodelu sredstava sportskim udruženjima u 2021. godini zvanično je završen potpisivanjem ugovora između predstavnika lokalne samouprave i sportskih udruženja. Novčana sredstva dodeljena su ukupno 21 udruženju. Prema rečima predsjednika opštine dr. Radovana Uvirića, broj sportskih udruženja u opštini Novi Kneževac se povećao, te je ove godine iz budžeta izdvojeno 7,5 miliona dinara namenjenih ovoj oblasti. Epidemija virusa COVID-19 znatno je uticala na sport i održavanje takmičenja, a predsjednik opštine iskoristio je priliku da poželi uspešnu predstojeću godinu svim sportskim udruženjima. Ove godine je konkurs za sport povećan i to je trend koji mi nastavljamo svake godine od 2016. godine. Povećali smo odvajanje na sport za 1 milion dinara ove godine. Mislim da su manje više svi zadovoljni i da svi su dobili, uglavnom je svima ili povećano ili ostalo kao prethodne godine da su ostalo sredstva. Nešto, jedan deo sredstava predviđen i za sport je ostavljen i za jesen, kada ćemo razmotriti situaciju u svim klubovima i kome je potrebno dodati još određena sredstva. Našim klubovima, našim takmičarima bi se imao poželio srećnu 2022. sportsku 2021. godinu. Naravno da se niko ne povredi, da imaju što bolje rezultate, a mi ćemo se truditi da im što god je moguće više olakšamo i da unapredimo sport opštine Novi Kneževac. Korona ostavila, da kažem, traga najviše na takmičarima, jer moram da kažem da mnogo takmičenja je odloženo, mnogo treninga je odloženo zbog korone, tako da u svakom slučaju ostavilo traga što se tiče samih takmičenja. Međutim, što se tiče finansijskih sredstava, kad se ne takmičite, onda sredstava ostane više, tako da finansijskih problema mislim da prošle godine niko nije imao, svima čak neki nisu ni, koliko znam, povukli sva sredstva koja je opština dodelila. Nadam se da će sledeće godine svi moći da se takmiče i da će potrošiti sva sredstva što smo dobili, naravno na najbolji način, da bi i naši građani, deca opštine Novi Kneževac, da kažem, bavila se sportom i da bi se sport u opštini Novi Kneževac razvijao. Fudbalskom klubu Graničar dodeljeno je 500.000 dinara, fudbalskom klubu Slavija 400.000 dinara, košarkaškom klubu Obilić 300.000 dinara, teniskom klubu Obilić 100.000, rukometnom klubu Obilić 940.000 dinara, judo klubu Zmaj 350.000 dinara, fudbalskom klubu Jedinstvo 500.000, sled dog klubu 80.000, fudbalskom klubu Obilić 1.500.000 dinara, stonom teniskom klubu Obilić Aleva 600.000 dinara, šah klubu Novi Kneževac 150.000, kajakaškom klubu Obilić 500.000 dinara, fudbalskom klubu Hajduk 400.000, klubu američkog fudbala 50.000 dinara, udruženju ribolovaca Tisa 70.000 dinara, udruženju srpskih visokoletača 394 50.000 dinara, fudbalskom klubu Tromeđa 400.000 dinara, sportskom atletskom društvu Obilić 400.000 dinara, udruženju ribolovaca Tisa 158 30.000, udruženju Sport za sve Tisa 30.000 dinara i udruženju FSO Novi Kneževac Čoka 150.000 dinara.